Rekao pa porekao. Ovom narodnom izrekom u najkraćem bi se moglo opisati ponašanje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika u vezi sa odlukom o održavanju referenduma o sudu i tužilaštvu BiH. Od žestokog zagovornika referenduma do inicijatora dijaloga spremnog na kompromis. A koliko juče, činilo se da mu niko ne može stati na put i da je referendum gotova stvar. Poslanike Narodne skupštine je ubjeđivao da je spreman da provede referendum kao nikad do sada. Ono što danas radimo i što ćemo raditi na referendumu, odnosit će se na generacije koje nisu ni rođene danas. I ako sada propustimo priliku, propustit ćemo priliku da oni koji tek treba da se rode neće imati pravo budućnosti. Uvjeren sam da ukoliko Republika Srpska ne očuva svoju snagu, da za Srbe na ovim prostorima nema mjesta. Mjesto odluke je ovdje, u ovom domu. Ovdje se odlučuje ima li suda i tužilaštva. A mi odlučujemo, idemo na referendum da kažemo da nema ovakvog suda i tužilaštva. Lideri opozicije kažu da nisu ni očekivali da će Dodik postupiti drugačije. Svojim ponašanjem ističu potvrdio je njihove stavove, da je referendum nemoguća misija bez unutrašnjeg političkog konsenzusa i međunarodne podrške. Igranje s narodom, donijeti odluku za koju je bilo potpuno jasno, nikada neće provedena, je tipično za Milorada Dodika i za njegove sljedbenike. A nikakvi dilema mi nismo imali u opoziciji, jer sam pristup, sadržaj referendumskog pitanja i obrazloženja na početku i na kraju su usmjeravali u pravcu da se ovo desiti. Doduše, ja sam mislio da se desiti bar nekoliko dana duže, međutim nije trebalo ni 48 sati da se od iste te odluke referenduma odustane. Više bi ja izdržao pod vodom nego što Milorad Dodik može ostati pri stavu o referendumu. Radi se o političkom kukavičluku i starom prevarantu koji, da podsjetim, je prije 4 godine izdržao mjesec dana pa je poništio odluku koju je Narodna skupština Republike Srpske bila donijela u referendum. Ovaj put nije izdržao ni 2 dana. Ponovno potezanje referenduma o radu pravosuđa BiH, politički analitičar Dušan Janjić vidi kao vješt način da se skrene pažnja sa katastrofalne ekonomske situacije i više milionskih pljački. Izabrao loš moment, nije shvatio šta se desilo u Srebrenici ili je možda shvatio i sad je zaista sve na njemu. Ukoliko je shvatio šta se dogodilo sa odlaskom Vučića i koje su poruke Aleksandra Vučića, onda i on mora da ispruži ruku na drugu stranu, da povuče sve aktivnosti oko referenduma. Janjićev poziv da odustane od referenduma kao da je dopro do Dodikovih ušiju. Umekšao je stavove o referendumu. Bilo bi lijepo da je čuo i poziv na ostavku, kao i na formiranje sposobne koalicione vlade koja bi mogla da vodi odgovorniju politiku jačanja Republike Srpske.